vidjeli smo ovaj krasni spot naše prelijepe Podravine, ne samo ravnice, tako da ne mislite samo da je ravnica, ima tu i brdskih krajeva. Zašto to govorimo? Zato što su nam u goste stigli dionici tog spota i autor. Neki od njih, naravno ima ih jako puno, pa ću krenuti od autora, a to je Mario Rusten, naš poznati violist i čovjek koji, evo, voli raditi spotove i glazbu u Hrvatskoj, pa tako i u Podravini. Dobro jutro. Dobro jutro svima i hvala vam da ste nas pozvali u vašu cijenjenu emisiju. Pored tebe u stolici gospodin Dragutin Pavlović, prijatelj, Mario tvoj, na dva kotača, o kojoj ćemo malo kasnije. Dobro jutro i vama. I gospodin Ivica Šafarić, koji je Podravec, sa stalnom adresom u Dugom Selu, ali u srcu uvijek Podravec, ali jedan poznati naš zapravo borac iz Domovinskog rata, Nadimka Ninja. Dobro nam došli, dobro jutro. Dobro jutro. Hvala lijepa, dobro jutro. Ovo inače nije prvi spot ovakav, vi dakle nekako spontano ste počeli kroz tu glazbu i spotove slaviti ljepote zapravo naše domovine. Pa jesam, naime, rekli bi da ništa u životu nije slučajno, ali evo meni se to tako počelo događati i tako sam došao i u Podravinu i sad ću samo ukratko reći kako se to dogodilo. Naime, pjesma se zove Sinovi Podravine i ideja se rodila u samoj Podravini, točnije u Kloštru Podravskom, kod mojih cijenjenih prijatelja, evo gospodin Dragutin Pavlović i njegov brat, gospodin Siniša Pavlović. I eto, došli smo na tu ideju da to napravimo, taj projekt, pjesmu je napisao Sven Gleđa, tu imamo zanimljive goste, čak mogu reći legende pjevačke i glazbene tog divnog kraja. Dakle, to su gospoda Dragan Vlajnić, Željko Sesvečan. Dragan je bio na konju na početku. Dragan je bio na konju, da. I gospodin Franjo Barić, tu su naše divne dame iz glazbenog sastava Gorbonuk iz Kloštra Podravskog. Imamo i cimbalistu, gospodin Marko Širec i nas istaknuti bubnjar, gospodin Marko Dubnjak. Sve si uspio zapamtiti? Uspio sam zapamtiti, da. Evo, a u spotu, kao što ste i sami vidjeli i rekli malo prije, se pojavljuju, evo, moram je reći, mladi jedan gospodin krasan iz Slovenije, on je Tim Gajser se zove, koji je inače četvorostruki prvak svijeta u najelitnijoj klasi u motokrosu. I upravo tamo kod nas na Peskima trenira u Kloštru i promovira to diljem cijelog svijeta. I tu je, eto, i moj, usuđujem se reći, veliki dragi prijatelj, gospodin Ivica Šafarić. O njemu ste sve rekli, ja mogu reći da je on malo skroman, ali inače jedan od velikih heroja Domovinskog rata i dalje će vam on ispričati. Čuli smo glazbu, je li tako? To si ti napisao. Koji je tekst? Sven Gleđa. Sven, znači. Gospodine Dragutina, da ne kažem gospodin Dragec, kako ste se vi i vaš brat uključili? Zašto ste uopće pokrenuli cijelu tu priču? Osim ljubav prema motociklu. Pa evo, ja bih rekao da se opet nešto baš možda ni ne događa slučajno. To što sam upoznao Marija jesu pomogli motori natjecanje u motosportu i od toga je sve i krenulo. Išlo je dosta lagano, kako bi se reklo, jer mladi ljudi su puni energije, snage, ideja. Mislim da takvim ljudima trebamo dati priliku i oni su to tako brzo prihvatili da meni to išlo jako glatko. Evo, recimo, moja ideja je takva, jedna ideja u meni živi već jako dugo godina. Vi jeste u Kloštru, tako? Da, ja sam u Kloštru, tako da uspio sam Mariju malo sugerirati oko ti nekih stvari i relativno je to brzo išlo, ali velim, poveznica su bili definitivno ti motori i sve se složilo, evo, Ivicu poznamo preko motora, i mislim, da govorimo o motoru, govorimo o sportu. Sve se nekako složilo u pravu priču, evo, s vama smo razgovarali prije nego smo krenuli uživo u program, pa smo vas pitali jeste li zadovoljni spotom, kako je to u odnosu na snimanje, kako vam je sad to gledati? Pa ne, oduševljen sam, evo, jednu malu znamenitost ovoga, 52. godine prvi put su me obukli u podravsku nošnju, pa sam se malo čudno osjećao, moja, koje glume moju djecu, klinci su jako povezali mog šogora i prijatelja, ovaj jedan dio ljudi jako poznao sam Marija, što mi je iznimno drago. Dragecu zahvaljam što me, ajmo reći, preporučio za snimanje i tijekom tih 2 dana našeg predivnog druženja i snimanja nisam mogao dočarati ipak i prvi put mi uopće u takvom spotu, video spotu sudjelovati, dok sam vidio prvi po snimku oduševljene, ali htio bih naglasiti da je iznimno veliki krug ljudi koji su
vidjeli spot i samu pjesmu i reći da su oduševljeni i evo ja malo znamenitost i samog Kupresa, čovjek koji nema veze s Podravljenom se naježio dok je vidio i oduševio sa spotom. Odakle ste vi zapravo iz Podravine? Ja sam općina Pitomača, mala Šerešnjevica, ali evo, zbog pratnih okolnosti živim u drugom selu. Pa dobro, srce je, kažem ja, Uvijek u Podravini. uvijek u Vjerojatno vam je jest onda malo i zaigralo srce i dok ste snimali, znajući što radite i nošnja i sve. Naravno i evo, svaki put, već pa ne znam koliko puta čujem pjesmu, me zaigra srce i dođe lijepo. Mario, snimali ste na zanimljivim lokacijama, za one koji ne znaju, ovo nije bila Sahara, nego su bili kloštarski peski, da ne bi bili oni đuđevički, ali su zapravo podravski sve zajedno. Impozantno to izgleda sve. Da, odlično je i čak snimali smo i jednu kratku scenu na motocross motorima i mogu reći da je to tako teško voziti po tim peskima, te motore, to morate jako brzo jurit i zato je baš taj Tim Gajser, naš aktualni svjetski prvak, i oduševljen s time, jer to je vrlo teška i Kako što po zahtjevna. blatu oni voze, a manje po pjesku. Da, ali baš ti peski ili pjesak je baš, Koče onako, cijelo vrijeme, da. vrlo je zahtjevna podloga u svakom slučaju. Vi, evo, od prisutnih jedini zapravo živite u Podravini, pa nam možete reći kakav je danas tamo život, koje stvari bi možda voljeli popraviti? Pa ja recimo sad živim tu u Kloštru Podravskom, kod nas je relativno situacija dosta dobra i sa mladima i ne odlaze toliko i neke stvari se ipak događaju u pozitivnom smislu. Mislim, samo trebamo dati mladima malo više šanse i da bi to moglo biti sve ok. Kakav vam je, ono što se kaže, prirast, imali male dječice i to? Pa ima, mi smo tamo u Kloštru baš poznati, evo baš Kozarevac tamo koji spada u općinu, mislim da je nešto vodeći čak i u Hrvatskoj po tome, tako da kod nas je dosta dobro, evo, ja ne mogu se žaliti. Da, kakvi su planovi sa ovim spotom i sa pjesmom, Mario? Pa evo, krenuli smo malo promovirati tu pjesmu, taj novi projekt. Pa naime, cilj nam je ispromovirati Podravinu da cijela Hrvatska, a da ne kažem i svijet, malo vidi taj kraj koji je zaista prekrasan i po meni zaslužuje puno veću i bolju promociju nego koju je imala. Ne? Tako da evo, to nam je To će primarno. biti, da, i uvijek vidimo krasne kadrove i Drave i tamo Pitomače, onog mosta i Pa da, nevjerojatna priroda, da. divni ljudi, mislim, prekrasno nešto, da. Da, trebamo se na to podsjetiti, Jer definitivno. vi Ponekad koji put, zaboravimo. Ivica, poželite se vratiti u Podravinu? Pa već preko 25 godina govorim da se vraćam. Međutim, osnovna obitelj, dobio unuka i mislim da ću ostati u Dugom Selu, ali srce i redovito odlazim u Podravinu svaki trenutak, slobodan se vraćam tamo. To je taj spoj Podravine i Prigorja u osnovu. Imaju li vaši, rekli ste da ste dobili i unuka, ima li vaša obitelj taj osjećaj i odnos prema Podravini kao vi, jeste li predani to? Čerka ogroman, sin malo manje, a unuk je oduševljen samo prabaki, baki, znači oduševljeni Podravini. Eto, onda imate posla. Hvala vam lijepa na dolasku, tebi Hvala na ovim vama. krasnim kadrovima i pjesmi koje smo mogli vidjeti. Hvala vam Hvala lijepo. vam. Evo.